okviru 16. finala Kupa Srbije na stadionu Voždovac, domaći Voždovac dočekao je Slogu iz Kraljeva. Voždovac je nakon preokreta prošao u narednu rundu takmičenja, a igrač utakmice Stefan Babović, koji je sa 2 gola i asistencijom najzaslužniji za pobedu domaćina od 3:2. Utakmici je prisustvovalo oko 500 gledalaca. Delegat utakmice bio je Radenko Stevović, a glavni arbitar meča Petar Piper iz Čačka. Šef stručnog štaba Voždovčana Zoran Milinković opredelio se za sledeći sastav: Darko Božović, Tome Kitanovski, Todor Petrović, Nikola Beljić, Stefan Babović, Stefan Tripković, Obiora Odita, Miloš Mihajlov, Miloš Pavlović, Danilo Nikolić i Nemanja Zlatković. Prate gostujućeg tima Veljko Dobedan izveo je na teren sledećih 11: Lazar Tati, Đorđe Milović, Gojko Milenković, Zlatoje Pavlović, Vladimir Vujović, Nenad Cimić, Dušan Cvetković, Milan Radovančević, Srđan Novković, Lazar Vulić i Dejan Parezanović. Već na start utakmice beležimo šansu za Oditu. Odlično je proturio loptu, pretrčao igrača i šutirao, ali ostalo je 0:0. Igrao se 11. minut susreta kada je Kitanovski solo akcijom prodro po desnoj strani i izborio sebi poziciju za šut, ali lopta otišla pored gola. U 13. minutu meča prva prilika za gostujući tim i odmah gol. Nakon kiksa Voždovčana Vujović ne greši i rezultat je 0:1. Na izjednačenje se čekalo 16 minuta. Akcija Babovića od Ite i Babović plasira loptu pored nemoćnog Tatića. Rezultat je izjednačen na 1:1, strelac, igrač sa brojem 8, Stefan Babović. Rezultat je izjednačen na 1:1. 32. minut, akcija Voždovčana. Babović je pronašao Oditu u 16-tercu. Internacionalac u redovima domaćih se oslobodio protivničkog defanzivca, šutirao, ali ovog puta je Tatić na mestu. U 39. minutu slobodan udarac za domaće izveo je Babović. Na loptu je natrčao Kitanovski, ali je šutirao preko gola. Dva minuta kasnije gosti ponovo stižu do prednosti. Vujović odlično prolazi po levoj strani, centrira, uz dosta sreće lopta dolazi do Cvetkovića koji pogađa stativu, a u nastavku akcije lopta dolazi do Vulića koji sa distancije pogađa za 1:2. Na početku drugog poluvremena beležimo sporan detalj. Defanzivac Sloge ruši Kitanovskog u kaznenom prostoru, ali sudija Piper pokazuje da se igra nastavi. Gosti su se u nastavku meča uglavnom branili i skoncentrisali na kontranapade. U 62. minutu meča Odita odlično centrira, Mihajlović zahvata glavom loptu koja odlazi preko gola. Terenska nadmoć Voždovčana krunisana je u 70. minutu meča. Nakon greške odbrambenih igrača Sloge, snalažljivi Odita je došao do lopte i srušen je u 16-tercu, a ovog puta sudija pokazuje na belu tačku. Babović rutinski za 2:2. U
2-2. Strelac Stefan Babović. Petnestak minuta pre kraja meča, Odite je još jednom oprobao svoj udarac. Ovog puta nije bilo potrebe da interveniše golman Tatić. U 79. minutu novi atak Voždovca. Zlatković centrira po levoj strani, a Injac glavom šutira loptu preko gola. Osam minuta pre kraja utakmice, potez meča izveo je Babović. Nakon odličnog prodora, sjajno je uposlio Škerjanca, koji postiže pobedonosni pogodak i omogućava svom timu prolaz u narednu fazu kupa. 3-2 za ekipu Voždovca, strelac, igrač sa brojem 14, Srđan Bižić. Pardon, Davor Škerjanc. Za ekipu Voždovca, strelac, igrač sa brojem 14, Srđan Bižić. U samom finišu meča još jednom pokušava Kitanovski. Tatić izbacuje loptu u korner. U 90. minutu Voždovac je mogao da postigne četvrti gol. Odličan centaršut Zlatkovića, a junak meča Babović loptu šalje pored gola. Uprkos problemima, Voždovac je zasluženo pobedio i plasirao se u osminu finala Kupa Srbije. Završena utakmica, pobeda u finalu Kupa Srbije.